Nakon što je okončan prvi deo konkursa za energetsku sanaciju koji se odnosio na izbor proizvođača i izvođača radova, sada je red došao na same građane koji su zainteresovani za ove mere. Zamenu stolarije, gde se pokriva maksimalno 140.000 dinara po prijavi, odnosno polovina, kotlovi na gas za koje cifra ide do 85.000, kotlovi na biomasu do 110.000, toplotne pumpe do 250.000, za zamenu radijatora građani mogu dobiti do 120.000, dok za solarne kolektore do 140.000 dinara preciziraju nadležni. Jedina mera na koju Subotičani neće moći da računaju jeste termoizolacija zidova i tavanica, zbog toga što se nijedan privrednik nije javio na konkurs. Pravo prijave imaju vlasnici objekta ukoliko koji stanuju u porodičnim kućama. Ukoliko podnosilac prijave nije vlasnik objekta, potrebna je saglasnost vlasnika objekta, to je zapravo saglasnost svih vlasnika objekta, ukoliko ih ima više. Sva potrebna dokumentacija koja će se prilagati se zapravo nalazi u samom modelu javnog konkursa, koji će se moći podići na uslužnom centru u gradskoj upravi ili na sajtu grada. Prilikom dodele sredstava vodiće se računa o nekoliko kriterijuma, među kojima su stanje objekta, ali i to koliko osoba živi u domaćinstvu, pojašnjavaju nadležni. Postojeće stanje u pogledu termičke izolacije obuhvataju, uzima se u obzir postojeći način grejanja, onda spoljna stolarija i faktor zauzetosti površine, to jest koliko osoba stanuje na adresi, to jest u tom objektu. Za ovaj konkurs ministarstvo i grad su zajednički opredelili 30 miliona dinara, sve sa ciljem smanjenja energetskih gubitaka, poručuju iz lokalne samouprave. Došli smo do podatka da Srbija troši oko 40% više energije u odnosu na zemlje Evropske unije i to je naše ministarstvo za rudarstvo i energetiku prepoznalo i načinilo ovakvu vrstu nacionalnog programa. Da bi se, da kažemo, ova potrošnja smanjila, grad Subotica kao odgovorna jedinica lokalne samouprave je razumela takođe potrebu za ovim, što zbog kretanja energenata na samom svetskom tržištu, što zbog samih građana kojima će ove mere doprineti. Rezultati konkursa će biti poznati za otprilike mesec dana nakon što se početkom septembra objave preliminarni rezultati. U tom periodu komisija će izlaziti na teren i utvrđivati da li je stanje identično sa prijavom i sačinjavati konačnu listu.